Službe javno-komunalnog preduzeća Stari grad po nalogu komunalne inspekcije počele su čišćenje i sanaciju divlje deponije u ulici Bože Milanovića u naselju Triangla. Ova, ali i nekoliko drugih lokacija u buduće će biti pokrivene videonadzorom uz pojačano prisustvo komunalnih službi kako bi se sprečio nastanak divljih smetlišta. Divlja deponija u ulici Bože Milanovića danas je sanirana. Službe javno-komunalnog preduzeća Stari grad nasipale su zemlju po površini na koju je proteklih nekoliko godina često odlagano smeće. Manje problema na ovoj lokaciji u buduće bi trebalo da bude i zbog toga što će od 1. marta ulica Bože Milanovića ući u sistem redovnog odnošenja smeća. Tačno je da ovaj deo ulice nije bio u sistemu iznošenja smeća. Mi smo pre dve nedelje zadužili službe da prođu, da provere kakva je situacija sa tipskim posudom, da ih zaduži i mi smo jednog četvrtka prolazili ovdje sa vozilom. Od 1. marta praktično četvrtkom će u okviru četvrtog rejona prolaziti redovno iznošenje smeća ovdje. Divlje deponije najčešće nastaju iz puke neodgovornosti građana koji smeće ostavljaju na lokacijama koje nisu predviđene za to. Prevencija, ali i kažnjavanje najbolja su rešenja za ovaj problem. Ja sam naložio da gradske službe koje se bave komunalnim uređenjem očiste ovaj prostor i da ga pretvore u zelenu površinu. Naravno, ovdje je planirano da prođe saobraćajnica u sljedećem periodu, ali dok se to ne desi, nema nikakve prepreke da ovo bude jedno zeleno ostrvo u ovom delu i u kome će deca moći da se igraju. Mislim da je to sjajna stvar. Naravno, svi oni koji budu dalje odlagali svoje smeće na neplaniranim prostorima, na javnim površinama, bit će za to kažnjeni, za to je nadležna komunalna policija. Grad mora biti čist, sve službe treba da funkcionišu i one će tako i raditi. Ako postoji bilo kakav problem, ja sam kao gradonačelnik otvoren da čujem primjedbe i sugestije građana i po tim sugestija ćemo dalje postupati. Predstavnici pokreta za Šabac Zelenih Srbije u prošlosti su više puta u saradnji sa drugim organizacijama organizovali čišćenje ove lokacije. Današnjim saniranjem deponije veoma su zadovoljni. Želimo da istaknemo da smo veoma zadovoljni što su građani naselja Triangla pokazali da demokratija se ne završava samo izbornim procesom, već kroz dobru informisanost i aktivno učešće može da se uspješno utiče na rad gradskih institucija. I pokret za Šabac Zelenih Srbije će i dalje pružiti supomoć građanima i građankama u tom procesu. Eventualno ponovno odlaganje smeća na ovom mestu bit će sprečeno postavljanjem videonadzora. U ulici Bože Milanović u narednom periodu biti postavljen videonadzor. Naravno, građani će imati obaveštenje o tome i on će funkcionisati 24 sata dnevno. Tako da ja se nadam da nećemo imati prilike da one su građane kojima ova deponija stvara problem sankcionišemo zbog stvaranja iste. Na regionalnu deponiju Srema Mačva svakog dana iz Šapca se odveze skoro 100 tona otpada. Gradonačelnik Šapca kaže da je uvođenje usluge u deponovanje smeća neophodan uslov za zdravu životnu sredinu. Moram da kažem da mi je jasno da u ovom teškom vremenu dodati još 2,5 dinara po kvadratu stambene površine za jednu novu uslugu je teška stvar za naše građane. Ali sa druge strane moram da kažem da je to zaista još uvijek najjeftinija usluga u Srbiji. Mi dalje imamo najjeftiniju cenu uklanjanja, odnosno odnošenja i deponovanja smeća u Srbiji i to je ono po čemu se grad Šabac u prošlosti, a i sada ističe. Dakle, trudimo se da našim građanima omogućimo najkvalitetniju uslugu za najmanje moguće novce. Plan gradskih službi je da u narednom periodu i šabačka sela uđu u redovan sistem odnošenja otpada. Na ovaj način, smatraju nadležni, sprečit će se stvaranje divljih deponija na seoskom području.